Ruski predsjednik Vladimir Putin izjavio je danas da nije izvesno kada će Rusija pobediti Ukrajinu u ratu, ali da su ruske snage spremne da nastave borbu do tada. Govoreći na konferenciji za novinare u Moskvi, Putin je istakao da ruske snage postaju sve tehnološki naprednije u sukobu koji po njemu zapravo rat NATO-a protiv Moskve u kojem Severnoatlantska alijansa koristi ukrajinske vojnike. Nećemo dozvoliti Ukrajini da nabavi nuklearno oružje. On je dodao da Rusija neće dozvoliti Ukrajini da nabavi nuklearno oružje i upozorio da je pominjanje ove mogućnosti veoma opasna provokacija. Rusija to neće dozvoliti ni po koju cenu, rekao je Putin novinarima. Prema njegovim rečima, Ukrajina bi trebalo da odustane od zabrane pregovora sa Rusijom, komentarišući moguće rusko-ukrajinske pregovore u Saudijskoj Arabiji. Rusija je spremna za dijalog sa Ukrajinom, ali na osnovu ranijih sporazuma, rekao je Putin. Moskva mora da obezbedi uslove za trajni mir u Ukrajini koji će štititi dugoročne bezbednosne interese Rusije, dodao je on. Prenose mediji.